Iako se povećava broj laboratorijski potvrđenih slučajeva obolevanja od koronavirusa i broj prvih pregleda u COVID ambulantama u Pirotskom okrugu, broj prijema pacijenata na hospitalno lečenje stagnira, kaže za televiziju Pirot direktor opšte bolnice, dr. Goran Petrović. U proseku mi imamo dva do tri prijema dnevno. Za u posljednjih 20 dan imali smo samo dva pika, jedan dan šest prijema, jedan dan pet prijema. Za sve ovo vreme smo pratili broj prijema, broj otvosta, tako da se držimo na nekoj cifri između 18 i 25 bolesnika. Trenutno u bolnici imamo 23 bolesnika, 17 njih iz Pirota, 4 su iz Dimitrova, dijeljene iz Babušnice i jedan pacijent iz Niša. Od ovih 23 pacijenta koji trenutno imamo, 18 je na kiselniku, 2 su na high flow većani protok, jedan je pacijent na 40 litara, drugi na 60 i trenutno imamo jednog intubiranog pacijenta. Opšta bolnica Pirot je od početka epidemije pod velikim pritiskom, naročito od ulaska u COVID sistemu u kom je i dalje obolelih među zaposlenima, ima, kaže Petrović mi trenutno imamo devet pozitivne medicinske sestre i dva pozitivna nemedicinska radnika. Na našu sreću svi lekari su trenutno negativni, što nam omogućava lakše funkcionisanje. Što se tiče ubućivanja lekara ustanove višeg ranga, trenutno iz opšte bolnice tri lekara u kliničkom centru, univerzitetskom kliničkom centru u Nišu, dva anestezijologa i jedan lekar na specializaciji iz anestezije. Zbog povećanog obima posla u COVID bolnici Kruševcu, povećana je potreba za kadrom tako da sve bolnice iz našeg okruga odnosa sa juga Srbije daju svoje kadrove koji popunjavaju i Kruševac i klinički centar Niš. Trenutno su u COVID-sistemu tri ekipe opšte bolnice. Jedna u COVID-zoni koja je na četvrtom spratu, druga u ATD ambulanti i jedna je angažovana na vakcinaciju u tehničkoj školi, kaže Petrović. Zdravstveni radnici prioritetna su grupa u procesu imunizacije. Svi zdravstveni radnici koji su bili zainteresovani njih, oko 300 su vakcinisani, najveći broj zdravstvenih radnika je i revakcinisan. Doktor Petrović je još jednom apelovao na građane da poštuju mere prevencije, jer je to ključno u borbi sa pandemijom koja traje puni godinu dana i tako pomognu zdravstvenom sistemu koji trpi najveći pritisak.